U Belegišu postoji 51 osoba po imenu Đorđe, stoga je jednog dana nekoliko imenjaka došlo na ideju da organizuju događaj koji će okupiti sve njih na jednom mestu. 2019. godine to su i uradili kada se održala prva Đokijada. Dve godine kasnije, tačnije proteklog vikenda, održana je i druga sa mnogo više ideja i ulaganja u samu manifestaciju. Jedan od imenjaka je i Đorđe Ivanov, pilot i ikonopisac, koji je prošle godine od strane države odlikovan ordenom Belog orla za zasluge na polju odbrane i bezbednosti Srbije. Evo šta on kaže za ovaj događaj. Ove godine sam maksimalan doprinos dao da sam, eto, kao što vidite ovu majicu na sebi, pošto sam isto i vrhunski dizajner, nekada sam za vojsku SRJ dizajnirao sve te oznake za pilote, za vojsku i tako. Evo sad sam za Belegiš. Ono, moja mala skromnost kaže koliko mogu da pomognem. Ja sam tu ložio, onda smo osmislili zajedno sa, normalno, sa Đorđem, sa predsjednikom udruženja, koje kakve medalje, priznanja. Predsjednik udruženja imenjaka, Đorđe Radaković, idejni je tvorac Đokijade. Želi da jednog dana ona dostigne mnogo veći nivo i da bude prepoznatljiva u Srbiji. Manifestaciju je pratio i prigodan prateći program od folklora, fudbala i raznih takmičenja do narodne i klasične muzike. Na kraju su dodeljivane diplome i pehari za najbolje. Uloženo naravno više sredstava, medijski smo više ispraćeni, mnogo nam se ljudi javilo iz okruženja, iz inostranstva. Poboljšali smo kvalitet takmičarskih disciplina među imenjacima. Bogati je program, mnogo nego prvi put. Sve je malo bolje organizovano i narednih godina ćemo svake godine nastaviti tradiciju, iz godine u godinu nećemo više prekidati. Na ovogodišnjoj Đokijadi mali počasni gost bio je najmlađi Đorđe u selu, koji ima samo 4 meseca i zasluženo je dobio gromoglasni aplauz.